Imamo različita mišljenja kod islamskih učenjaka u vezi sa spajanjem posta dan za dan, znači da se spaja bez prekida. Pa su neki spajali od ashaba poput Abdullah ibn Zubeira, ispajao Ibrahim Etejmi je spajao, Ebul Džauza, Eus ibn Abdillahi Ribi'i, isto Ebul Hasan, Edine Uri. I drugi, oni se prenose da su spajali. Čak je Ibn Zubeir spajao 7 dana. 7 dana, jedan za drugim. I kad bi jeo, prvo bi uzeo malo masti, pojeo nešto. Pa bi onda uzeo sok od one sabra, aloe vera. Pa bi ga prokuhao, pa bi to pio da malo, da crijeva malo popuste, jer se slijepila se crijeva. 7 dana, ništa. Isto tako radio i Ebul Džauza, po 7 dana je spajao. A kada bi čovjeka uhvatio za podlakti, slomio bi mu je. To je nakon što je iscrpljen bio. Tako. To je nakon kada je iscrpljen, 7 dana kad ne jede, ustane, znači, ovaj, nakon 7 dana kad te uhvati za ruku, slomiti podlakticu. Rahimehumullah. Međutim, spoljašnjosti Kur'ana i Sunneta ukazuju da nema spajanja posta. Da se post ne spaja, jer se kaže u hadisu, kada zađe sunce, priđe noć odavde, odlazi dan odavde, zađe sunce, postač prekida post. To je, znači, tu se prekida post. I uzvišeni Allah ništa u vjeri teško propisao nije. A ponekad jedan dan ispostiti, onako je, treba se čovjek ponekad da zore, ali tako ko radi malo više i optereće. A da ne govorimo posto tako uzastopno više dana, to je veliko opterećenje.